Vaš deda je poginuo oslobađajući Sarajevo od fašista i nacista. Da. Vaš otac je sad u kazamatima holandskim zbog tog istog Sarajeva. Sad se to Sarajevo stalno pominje i ovi snajperi i tako dalje. Da li vi imate ambicije da jednog dana uđete u to Sarajevo, ali ne s oružjem, nego ovako, sa istinom? Pa ja u Sarajevo idem redovno, doduše u istočno srpsko Sarajevo. A pošto sad imamo istočno Sarajevo, onda znači ono drugo je blisko istočno, pa u to blisko istočno Sarajevo ne idem. I iskreno rečeno, kada i oni shvate da su ginuli za tuđe interese, ne za svoje, i da ako ne razgovaraju sa komšijama, nijedna sila sa onog strane okeana ili sa 1000 kilometara im neće dobro misliti. Tek tad će možda naša deca ili unuci moći da računaju da nam neće ponovo sejati to krvavo kolo i krvavo sebe koje su nam posijali bez ikakvog razloga. Ja mislim da kogod promišlja ovu našu istoriju zadnjih 30-40 godina sa bilo koje strane, shvata da smo ovo mogli da uradimo bez rata. Ali nije Sloba kriv za ovaj rat.